Kustinjara Đepavić rođen je u Plavu, studirao je na Pravnom fakultetu u Sarajevu, a diplomirao 1994. godine na politologiji u Cirihu, Švicarska. Radi i živi u Cirihu. Aktivno se bavi književnošću i objavljuje priče, a u pripremi su mu radovi romana. Do sada je objavio 20 priča o listovima i časopisima, a neke su prevedene na njemački, engleski i francuski jezik. Pisanje je osnovna njegova preokupacija. Redžepagić se bavi i upoznaje nas sa složenim prilikama u krajevima gdje žive Bošnjaci i muslimani širom svijeta. Sa Husnijom Redžepagićem razgovarali smo o genocidu koji se desio u Plavu prije 100 godina. Poštovani gledatelji, assalamu alaikum, rahmetullahi wa barakatuh. Danas nam je čast ugostiti Husniju Redžepagića, politologa. Malo ćemo se dotaći sadašnjosti, a više ćemo pričati o prošlosti. Ko prošlost zaboravi, pogotovo onu tešku prošlost, postoji mogućnost da se pori. Na samom početku, assalamu alaikum, dobro je noć. Alaikum, assalam, karkihu, bismillahirrahmanirrahim. Najprije bih se zahvalio vama i našoj televiziji, da je našla vremena za ovaj dan i da se podsjeti na genocide koji su dešavali na našim narodima i prostorima gdje žive Bošnjaci od Makedonije do Slovenije. Kao i sami što rekao ste, da ćemo pričati o prošlosti, dohvatit ćemo se teme o posljednjih genocida koji se dogodio na našim narodima u Srebrenici, jedna rak rana koja se ne smije nikad zaboraviti da nam se ne bi ponovila. Na to rak rani se napravila tvorevina koja po prvi put u historiji i po međunarodnom pravu na genocidu počinjenom bošnjačkim narodom odvojili su jedan dio tkiva i napravili državu u državu. Ono što je bitno spomenuti da genocid nad Bošnjacima u Srebrenici koji se desio nije prvi put u istoriji. Molim Allaha da bude zadnji, ali po svim nekim naznakama iz istorije, što nas uči istorija, možda neće biti ni zadnji. Upravo ćemo pokušati neku paralelu povući sa zadnjim genocidom koji se desio u Srebrenici, pouke neke koje bi mi trebali da izvučemo i da se vratimo malo u istoriju. Ne dešava se ovo prvi put Bošnjacima i nisu prvi put oni koji su napravili genocid nad Bošnjacima, nije im to prvi put. To su pokoljena nečija i dede, pradede su doživljavale isto u istoriji što su njihovi unuci i praunuci doživjeli u Srebrenici. Pa da, tako neku paralelu ako možemo pokušati. Slažem se potpuno sa vama, dijelim i vaše mišljenje. Svi znamo, zna cijeli svijet, kako se dogodilo u Srebrenici. Ali prošlo je na nekim mjestima i preko 200 godina da se nije čulo za takve genocide. Prošlo je kao što se dogodio u Plavu i Gusinu i 100 godina da se nije znalo za takve genocide. Počet ću od ovog prvog što spomenu, 1805. Ili Karađorđa, 2500 muslimana je u samoj Sjenici poklano šta žena, šta djeca. Do sad skoro nikom ne znao tog genocida. Ali, kao što rekao smo, pošto je 100 godišnjica navršava 100 godina od genocida nad našim narodom, koji se dogodio u Plavoj Gusinju 12. i 13. godine, desila se jedna takva kataklizma koja nije mogla da pređe tek tako i u toj kataklizmi živjeli su ljudi u potaji, a nisu je smjeli propričavati radi današnjih, odnosno tadašnjih sistema koji su vladali u tom okruženju. Ja, koliko sam čuo od svojih predaka, koliko se to nosilo iz kolena na koleno, desilo se jedno veliko zlo. Prije nego što bih počeo o tom zlo i tom genocidu pričat, napomenuo bih da je 1878. godine na Berlinskom kongresu Plavka Gusinja dodijeljen Crnoj Gori. Nakon 400 godina vladavine Turske, odnosno
bošnjačke na tim prostorima, kralj Nikola naredi svojim vojnicima da napadnu i da porobe bošnjačko-albanski narod. Međutim, za svu sreću, znajući iz prošlosti i tadašnjih vremena, da su vasojevički vojvode radili velike zločine bošnjačkim i albanskim stanovništvima i prostorima, Alibek se suprostavio. Naravno, komplet je imao narod u sebe koji nije htio da prihvati odluku Berlinskog kongresa. Organizovao je i jedan od najužijih rukovodioca Prizrenskih lige spas narodnog vijeća. U tom vijeću su ušli najugledniji ljudi koji su eto pokušali i sa uspjehom u tadašnjem dobu spasili su taj narod, spasili su tog zločina, spasili su tog genocida. Međutim, posljednji turski sultan, car Abdul Hamid, na pritisak velesila morao je potpisati da pripadne Hrvatskoj Crna Gora. Uvidjevši da narod neće dobrovoljno da prihvati sporazum velesila, on se suprotstavio. Kad je vidio kralj Nikola da ne može diplomatski i mirnim putem dobiti Babi Gusinje, uputio je veliku vojsku, šta više što je oko 6.000 vojnika, da porobe taj kraj. Alibek, osujetivši taj napad, organizovao je odbor narodnog spasa u kojem su ušli najugledniji plavljani Gusinjani toga kraja. Ja bih nabrojio neke. Tu je Jakup Fero, Jahja Efendija Musić, Husein Bek Ređepagić, Husein Bek Tešević, Sulejman Jasavić i drugi. Članovi odbora su dali besu da će oružjem braniti svoj vatar. Tako je bilo 1879. godine. Kralj Nikola napada dolinom Lima na brdu Novšiće, gdje žena dolazi i pred sabah namaz javlja građanima plavom džamijama da je plav Gusinje. Husein Bek naredio organizaciju i pokret jedinica da se suprotstavi ovoj vojsci na brdu Novšiće, što je narod i prihvatio. Krenuli su u taj boj, porazili su crnogorsku vojsku do kolena. Historija piše da Crna Gora nikada do tada nije doživjela takav poraz kao što je doživjela na boju u Novšiću. Prije tog boja desio se 1854. još jedan boj na čelu sa Alibegom, kada su i tada htjeli pod pritiskom ruskog cara Nikolaja I. da zauzmu Plav i Gusinje. Znači, nezavisno što se kasnije desio taj Berlinski kongres, pretenzije za osvajanje teritorija kod njih su uvijek postojale, kao i danas što postoje. Oni nazivaju to kao sebi, prisvajaju sebi životni prostor na štetu Bošnjaka. Ne možete vi jedan narod ubiti. Jer historija je pokazala i historija će dokazivati da je to tako. Oni su htjeli jednu čarapu da obucu na dvije noge, što je normalno došlo do pucanja. Sami što znamo, na ovim prostorima dešavalo se nad našim narodima takav zločin, takvih razmjera, da treba svi da se borimo demokratskim sredstvima, naučnim sredstvima, svojim radom, svojim stvaralaštvom i po najviše da nikad nijedno jedino dijete ne smije zaboraviti što se dešavalo na našem narodu. Jer ako se zaborave takve stvari, mogućnost je kao istorija što je pokazala na nas. Da, možete nam malo spomenuti vaše djetinjstvo. Šta su vama pričali o upravo tim događajima? Otac vaš, djed, gdje su vam govorili šta spomenut se dešavalo? Vam, rahmetli djed moje, turski oficir, bio, živio je preko 104 godine. Služio je tursku vojsku. Čovjek koji je doživio taj genocid nad svojim narodom. Imao je sreću, pošto se u tom periodu počeo baviti trgovinom, da je bio odsutan u odlučujućem tom trenutku kad su preko brda Bisitora upali u plav. Šta se desilo? Noć,
dvije prije toga oni su došli, njihove tajne službe. Ubili su najintelektualnije Bošnjake, Plava i Gusina. Obezglavili su narod. Narod je ostao tako kako jeste. Postojali su licemjeri i poltroni koji su radili u službi kralja Nikole. I kralj Nikola tada kada je poslao odred Avra Cemova, on je njemu skrenuo pažnju i rekao mu je: molim te, nemoj pogriješiti to što je pogriješio Mark Milan, da udariš dolinom Lina, nego udari preko planine gdje će vas najmanje neko očekivati. I naravno, pošto se desio taj Haso Ferović u tom trenutku, koji je radio za crnogorsku vojsku, razoružao je narod. Historija je pokazala da su uvijek i kad god su razoružali bošnjački narod u ratnim sukobima, oni vršili i izvršili genocid. Upali su u Plav, kada su ušli, silovali su i žene i djevojke, ubijali nemoćno stanovništvo, pokušavali su na silu da pokrste taj narod. Narod je odbio, izdvojili su nakon toga jedan dio intelektualaca koji je ostao i koji se suprotstavio, jer su oni smatrali u toku akcija prije nego što su ušli i likvidaciju ovo izvršili, ipak dokrajčili su sa tim susretom kad su se sukobili na stilu našeg ukrštavanja. Sad, izveli su ih na raciju, njih 12 prvaka, i na očigled svih građana, kaže: primite vlašku vjeru, bit ćete spašeni. Ljudi nisu htjeli to da prihvate. Na očigled djece, žena, majki, njihove rodbine, oni su strijeljani, a ostale su sve pokrstili. Znate, u tom pokrštavanju bilo i katoličke vjeroispovijesti i njih su htjeli da prebegu na vašu vjeru. Njihov pop, na svu sreću po nas Bošnjake, upozorio je Vatikan, poslao je depišu šta se radi i šta se dešava na tim narodnim prostorima. Tadašnji papa je automatski reagovao, intervenisao je kod kralja Nikole, ovaj se pravio da ne zna ništa. Kao i uvijek, evo, primjer govori u Bosnu, oni su napravili taj zločin, takve zločine širih razmjera, oni nisu ništa uradili, oni nisu krivi, oni su čisti kao suze. Oni šetuju tu među nama, oni dan danas rukovode našim strukturama u državi. Oni dan danas pokušavaju da ostvare ono na genocidu što su zemljali. Po svim tim međunarodnim pravima, mišljenja sam da treba pokušati diplomatskim putem boriti se protiv zla, za dobro, za mir, za prosperitet Bosne, bošnjačkog naroda, ma gdje on živio na ovom prostoru. Da, ono što je interesantno spomenuti, da kada su dobijali pod prisilom imena, da bi se znalo desiti, da bi došli u nekom periodu da provjere tadašnji Bošnjaci su zaboravili u stvari to ime. To je jedna priča koju sam čuo, a druga koja je možda još interesantnija u toku samog pokuštavanja, da jedan od Bošnjaka je rekao: aj požuri, ode mi tik Indija. Slažem se potpuno. To je tačno. To je tačno. To se dešavalo. Ali kao što rekao, da završim prije ovoga, kad je nastupilo taj sistem pokuštavanja, spomenut ću vam jednu stvar, pošto smo otišli već tako. Desio se jedan slučaj kad je Mark, odnosno kralj Nikola, rekao kome da se jave. On je našao u obaveštajnim službama za mula Hajra Bašića. Imam častan u tom periodu koji se smatrao među našim narodom. I kad je dobio tu molbu i zahtjev od kralja Nikole, on je sa oduševljenjem prihvatio da pređe u kršćanstvo. A prije ću vam odgovoriti na ovo pitanje što postavili ste za imena. To je tačno što je rekao zakasniću za namaz. To je, piše u analima historije, i na pritisak Vatikana svi koji su prešli, sem ovog mula Hajra Bašića i primenovan u Balšu Bašića, vratili su svi svoje vjeru, islamu. Jedino je on ostao za veliko mito i za velike pare.
i dobivši kuću u